Evo jedna kratka korisna stvar na Facebooku. Kada neko objavi neki post, znači okači neku sliku, neko pitanje, komentar ili bilo šta okači i želite da pratite šta će neko komentarisati na tome, odnosno odgovoriti, samo idete u gornjem desnom uglu te objave, znači na ove tri tačkice, i odaberete dole ovu opciju što piše uključi obavještenje za ovu objavu. Imate ovu ikonu zvonca ako vam je slučajno Facebook na engleskom, znači tapnete na to. I sljedeći, kada neko komentariše nešto na to, vama će doći notifikacija, odnosno obavijest da neko ostavio komentar. Često vidim kako, na primjer, neke grupe o, ne znam, nije o liječenju ili naučne neke grupe, gdje neko postavi neko zanimljivo pitanje, onda ljudi koji žele da prate šta će biti odgovoreno, oni ostave komentar prati, tako da im na taj način stiže obavijest kada još neko komentariše. Međutim, ovaj način je mnogo praktičniji, a i ne morate bespotrebno pisati glupe komentare. To je to. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal, jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako podrška dobro došla. Hvala.